Sudi ovog trenutka daju znak starterima da puste trku Put Invest Novi Sad, 11 učesnika, nestrpljiva osmica Dorothy. Najuspješniji po startu, prvi špur za Goldivu i Borisa Kečenovića. Ipak čelo želi Snežana Filić sa Borom Kneževićem. Druga pozicija za Elisu Gošću iz Subotice, na čijim zvukama Andor Vereb. Treća pozicija za Grlo broj 5, Kralik i Milana Ilina. Grlo broj 1, Goldiva isključenje. Grlo broj 1, Goldiva isključenje. Čelo za Snežu Filić, Čifinet Prajda i Sirene Deli Dej, vlasništvo je porodice Knežević iz Novog Kneževca, Sneža Filić sa Borom Kneževićem, diktira tempo na krug do kraja, trke Put Invest Novi Sad, treća pozicija za Kalisu i Andora Vereba, na trećoj pozicija Kiki Banana i Branislav Mukić, kasnira trke Kiki Banana i za Elisabon Speed, pa onda u broj 3 Elvis BBM sa Monikom Kečenović i dalje. Ništa se ne menja na čelu trke Put Invest Novi Sad, nalazi se Sneža Filić sa Borivojom Kneževićem, druga pozicija za Elisu i Andora Vereba. Andor Vereb na solkama Elise, na solkama Kikije Banane, koji je na trećoj poziciji, nalazi se Branislav Mukić. To je prva trojka ove trke za Kiki Banane, tu je na pola dužine konjskog dela i za Elvis BBM sa Monikom Kečenović. Da li može Elvis da se izbori sa Kiki Baranom? Uspeva u tome za sada. Elvis preuzima tu treću poziciju. Na drugoj poziciji je Andor Vereb sa Elisom, a čelo za Snežu Filić i Borom Kneževića. Približavamo se cilju metrima trke Put Invest Novi Sad. I dalje čelo za Snežu Filić i Borom Kneževića. Druga pozicija za Elisu i Andora Vereba i definitivno ovaj dvojac rešavaće pitanje pobjednika, da vidimo da li će uopšte biti borbi. I dalje Sneža Filić, čelo sve bliža cilju i pobedi Sneža Filić, druga pozicija za Elisu. Veliki aplauz za Snežu Filić i Boru Kneževića. Grlo broj 2, grlo broj 6, Elisa kao druga pozicija cilja, borba za treće mjesto i postoji. Grlo broj 3, Elisa je Elisa Monika Kneževića, ona je Forti Royal prošli iznutra sa Mirkom Oračićem.